Dimitrovgradski šahisti ostvarili su 4 pobede, od čega 3 ubedljive, i pretrpeli jedan poraz u derbiju od Kuršumlije. Na taj način osvojili su 12 bodova i 25,5 poena, što im je donelo deobu prvog mesta sa ekipom Rudara iz Kostolca, koja istini za volju ima jedan meč manje od rivala iz Južne grupe. Predsednik šahovskog kluba Caribrod Roki Stoimenov, koji je igrajući na 7. tabli osvojio 3,5 poena iz 5 partija, zadovoljan je učinkom ekipe i pored pomalo neočekivanog poraza u derbiju. Mogu reći da je bilo kao što smo i najavili i kao što smo u stvari očekivali. Borba se vodila između 3 ekipe, nas, Častislavije, Kuršumlija. Mi smo, mogu isto da kažem, uz malo sreće trenutno na prvom mestu u našoj grupi. Drugi deo lige se igrao, kao što smo isto rekli, od 6. do 9. oktobra, znači za mesec dana. Tu nas očekuje još 5 kola i tu će nam se u konkurenciji za prvo mesto pridružiti ekipa Kostolca. Valja istaći da ekipa Caribroda nije odigrala niti jedan susret u kompletnom, najjačem sastavu, ali se i pored toga nije ponovila praksa iz prethodnih godina da neko od igrača značajno podbaci i ostvari rezultat ispod 50%, već je većina prvi deo završila sa jednim ili dva plusa. Zadovoljan sam trenutnim plasmanom. Što se tiče igrača, svi su igrali dobro, svi su bili na nivou, nije bilo neko da malo loše odigra, tako da sam zadovoljan. Ekipa Caribroda biće kompletna u završnih 5 kola, pa Stoimenov očekuje da su se najzad sklopile kockice da dimitrovgradski šahisti napadnu prvo mesto i plasman u viši rang. Činjenica je da je naša grupa nešto jača od druge grupe, tako da ekipu Kostolca svakako očekuje teži raspored u završnom delu lige, pa se s toga nadam da ćemo i mi u direktnom susretu sa njima obezbediti prvo mesto ili eventualno play-off, borba za finale sa njim. Pored Caribroda i Rudara sa po 12 bodova, u vrhu tabele su shodno očekivanjima Kuršumlija sa 11 i Častislava sa 8 bodova. Drugi deo prvenstva biće odigran početkom oktobra u Kladovu ili Kragujevcu. Zbog odustajanja Miloševca iz Miloševa kod Jagodine, dimitrovgradski šahisti su slobodni u narednom 6. kolu, dok je derbi prvenstva između trenutno vodećih dimitrovgrađana i Kostolčana na programu u poslednjem 11. kolu.